Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo osnovna svojstva četvorouglova. Prvi zadatak. Odredi nepoznate uglove četvorougla, ako je, pa sad imamo primjer pod A, alfa jednako 2 gama, a druga dva naspravna ugla su prava. Dakle, s obzirom da je alfa jednako 2 gama, druga dva naspravna ugla biće beta i delta. Tako da imamo već dato da je beta 90 stepeni i da je delta jednako 90 stepeni. I alfa je jednako 2 gama. S obzirom da znamo da je alfa plus beta plus gama plus delta, dakle zbir svih unutrašnjih uglova u četvorouglu je 360 stepeni, imat ćemo dalje, dakle ovdje ćemo umjesto alfe da pišemo koliko ona iznosi preko game, a to je 2 gama, dakle 2 game plus beta nam je 90, plus gamu ćemo prepisati, plus delta nam je također 90 stepeni i to sve zajedno je 360. 2 game i još jedna gama, to je ukupno 3 puta gama. I imamo plus 90 i 90, to je 180 stepeni, da je jednako 360 stepeni. Pa ćemo imati da je 3 gama jednako 360 stepeni minus 180 stepeni, odnosno 3 gama će biti jednako, ovo je 180, što znači da će gama biti 180 stepeni kroz 3, odnosno gama će biti 60 stepeni. Odredili smo gamu, alfa je 2 puta toliko, dakle alfa će biti 2 puta 60 stepeni, odnosno alfa će biti 120. I ovim smo našli, dakle, sve ove uglove. Ukoliko se traže i spoljašnji uglovi, pošto ovdje piše nepoznate uglove, nije određeno, dakle beta 1 će nam biti 180 minus 90, odnosno isto će biti 90, delta 1 će isto biti 90, alfa će, odnosno alfa 1 će biti 180 minus 120, što je 60, a gama 1 će biti 180 minus 60, što je 120. Jer znamo pravilo da je zbir unutrašnjeg i njemu odgovarajućeg spoljašnjeg ugla jednak 180 stepeni. Idemo na primjer pod B. Unutrašnji uglovi su alfa, zatim imamo da je beta jednako 3 alfa, imamo da je gama jednako beta plus 70 stepeni i imamo da je delta jednako alfa plus 50 stepeni. Da bismo mogli da računamo, dakle, alfa plus beta plus gama plus delta jednako 360 stepeni, da bismo mogli ovdje da zamenimo, dakle, moramo da izrazimo sve preko jednog ugla i da dobijemo samo jednu nepoznatu. Dakle, alfa je alfa, beta je već izrazena preko alfe i delta. Jedino nije gama. Dakle, s obzirom da je beta 3 alfa, ja ću umjesto beta ovdje pisati 3 alfa plus 70 stepeni. I sad ćemo to zameniti dole. Dakle, alfa ostaje alfa, beta nam je 3 alfa, gama nam je 3 alfa plus 70 stepeni i imamo delta alfa plus 50 stepeni, da je jednako sve zajedno 360 stepeni. I sad brojimo koliko imamo ukupno alfi, 1 i 3, to je 4, plus 3 to je 7 i plus 1 to će biti ukupno 8 alfa. Pa imamo plus 70 plus 50, to je 120 stepeni, da je jednako 360 stepeni. Pa će 8 alfa biti jednako. Ovdje ćemo imati 360 stepeni minus 120 stepeni. Pa će 8 alfa biti jednako, 0 minus 0 je 0, 6 minus 2 je 4 i 3 minus 1 je 2, dakle 240 stepeni, pa će alfa biti jednako 240 kroz 8, odnosno odavde sledi da je alfa jednako 30 stepeni. Odmah možemo alfu 1, dakle do 180 nam fali još 150. Ponavljam, alfa plus alfa 1 je 180 stepeni.
stepeni. I sad se vraćamo gore, dakle, za ovo smo dobili da je 30 stepeni, a beta je jednako 3 puta alfa, dakle 3 puta 30, to će biti 90 stepeni, što znači da će beta 1 biti također 90 stepeni, jer 90 plus 90 je 180. Gama je 3 puta 30, pa plus 70, odnosno to će biti 90 stepeni plus 70 stepeni, a to je ukupno 160, što znači da će gama 1 biti samo 20 stepeni, jer nam toliko fali do 180. I na kraju delta, dakle imamo 30 stepeni plus 50 stepeni, a to je 80 stepeni, što znači da će delta 1 biti 100 stepeni, jer do 180 nam fali još 100. I sad ako želite da proverite, možete da saberete sve ove uglove. Ajmo da proverimo spoljašnje, 90 i 20 je 110, 110 i 150, 260 i 1360. Tako da smo dobili, dakle, ukupan zbir spoljašnjih uglova 360. Kod četvorougla, dakle, važi i da je zbir unutrašnjih i zbir spoljašnjih uglova 360 stepeni. Idemo na drugi zadatak. Izračunaj uglove paralelograma ako se dva njegova susedna ugla razlikuju za 48. Ajmo samo ovdje da nacrtamo skicu da bi se podsjetili svojstva paralelograma. Dakle, kada imamo paralelogram, obeležit ćemo ga sa A, B, C, D, a njegove uglove sa alfa, beta, gama i delta. Kod paralelograma važi da su naspravni uglovi jednaki, dakle alfa je isto što i gama, a delta je isto što i beta. Razlog tome je što su, dakle, ove naspravne stranice paralelne i jednake, ali nije bitno da su jednake, važno je da su paralelne da bi uglovi ovi bili jednaki. I još nešto što važi za paralelogram jeste da zbir susednih uglova, tipa alfa plus beta, iznosi 180 stepeni. Isto tako beta plus gama je 180, delta plus gama 180, alfa plus delta 180. Dakle, to je ono što važi za paralelogram. Da se vratimo zadatku. Dakle, ako se dva njegova susedna ugla razlikuju za 48, dakle, to neće biti ovi uglovi koji su isti, nego gledamo, dakle, susede, uzet ćemo recimo alfu i betu. Dakle, pošto se razlikuju za 48, recimo beta će biti alfa plus 48 stepeni. I sad, pošto znamo, ovdje smo napisali svojstvo da je alfa plus beta 180 stepeni, dakle, imat ćemo alfa plus beta jednako 180 stepeni. Alfu ćemo prepisati, a umjesto beta ćemo pisati ovo što smo dobili, dakle, alfa plus 48 stepeni, da je jednako 180. I sad šta imamo? Imamo da je alfa plus alfa 2 alfa i to će biti jednako 180 minus 48. Pa će 2 alfa biti jednako, ovdje imamo 2, 7 minus 4 je 3, 132 stepena. I sad tražimo nepoznat činilac, dakle alfa jednako 132 stepena, pa podelimo sa 2, alfa će biti jednaka 66 stepeni. Dakle, našli smo koliko iznosi alfa i sad treba da pronađemo, s obzirom da je to isto što i gama, dakle i gama će biti 66, treba da pronađemo betu ili deltu. Dakle, možemo ili preko ovoga ili da koristimo ovo sve jedno, pošto već imamo ovo da je beta jednako alfa plus 48, dakle 66 plus 48, pa će beta biti jednaka. Dakle, na ovo sad samo da saberemo, 6 i 8 je 4, je 1, 6 i 4 je 10, 1 je 14. Dakle, dobila sam da je beta 114. Alfa plus beta treba da budu zajedno 180, 66 i 14 je 80 plus ovih 100, dakle to je 180, tako da smo dobili tačan rezultat. I također će i delta biti, dakle, 114 stepeni.
i ovim smo našli uglove paralelograma. Dakle, bitno je da zapamtite ova svojstva koje smo ovdje spomenuli. Idemo na treći zadatak. Odredi unutrašnje uglove paralelograma ako je jedan spoljašnji ugao jednak 5/4 njemu odgovarajućeg unutrašnjeg ugla. Dakle, crtamo opet skicu. Dakle, imamo alfa, beta, gamma, delta. Da produžimo, neka spoljašnji ugao bude alfa 1, ovaj koji se traži. Dakle, vidimo da kod spoljašnjeg i unutrašnjeg važi da je alfa plus alfa 1 jednako 180 stepeni. A mi u tekstu zadatka imamo da je spoljašnji ugao 5/4 njemu odgovarajućeg unutrašnjeg ugla. Dakle, po tekstu zadatka alfa 1 je jednako 5/4 od alfe. I to sad možemo zamijeniti u ovoj jednakosti koju smo napisali. Dakle, imamo da je alfa plus 5/4 od alfe jednako 180 stepeni. I sad, kako vam je lako da ovo izračunate, možemo ovo zapisati kao jedno celo, odnosno kao 4/4, pa će to ukupno biti 9/4 alfa, da je jednako 180 stepeni, odnosno alfa će biti 180 stepeni podijeljeno sa 9/4, odnosno alfa će biti 180 stepeni puta 4/9. 9 i 180 se skrati, ovdje 1, gore ostaje 20 stepeni, što znači da je alfa jednako 20 puta 4, što je 80 stepeni. I mi smo odredili alfu. Alfa je kod paralelograma isto što i gama, tako da pišemo alfa jednako gama jednako 80 stepeni. Beta će biti isto što i delta. E sad, rekli smo da zbir susjednik alfa plus beta također 180 stepeni. To će značiti da je beta jednako 180 stepeni minus 80 stepeni, odnosno beta će nam biti 100 stepeni, isto tako i delta. I pronašli smo, dakle, unutrašnje uglove ovog paralelograma. Dakle, 80 stepeni su alfa i gama i 100 stepeni su beta i delta. Idemo na sljedeći, četvrti zadatak. Izračunaj dužine stranice paralelograma ako je jedna duža od druge za 4 cm, a obim tog paralelograma je 28. Ajmo opet skicu. Dakle, za paralelogram znamo da su mu naspravne stranice jednake. Dakle, ovdje imamo A i ovdje imamo A, ovdje imamo B i ovdje imamo B. Zato će obim ovog paralelograma biti jednak, dakle, svakog paralelograma, dakle, 2 puta A plus 2 puta B, ili drugačije zapisano, 2 puta pa u zagradi A plus B. Dakle, ista formula, samo drugačije zapisana. U zadatku kaže da je obim 28 cm, a da je jedna stranica od druge duža za 4 cm. Dakle, A će biti duži i A je jednako B plus 4 cm. I sad, ovo ćemo zamijeniti, dakle, u ovoj ovdje jednačini. Obim nam je 28, pa će 28 biti jednako 2 puta. Umjesto A pišemo B plus 4 i imamo plus ovo jedno B. Pa će 28 biti jednako 2 puta. U zagradi imamo B plus B, što je 2B plus 4. Neka nam sve ovo u zagradi bude nepoznata. 2B plus 4 bit će jednako 28 podijeljeno sa 2. Dakle, ovo je sada nepoznati činilac, pa ćemo imati da je 2b plus 4 jednako 14, odnosno 2b će biti jednako 14 minus 4 i sledi da je 2b jednako 10. Odnosno, imamo da je 2, odnosno samo b tražimo sad, b je jednako 10 kroz 2, dakle ponovo nepoznati činilac, pa je b jednako 5 cm.
Sad kad smo našli b, tražimo a. Dakle, slijedi da je a jednako b plus 4, odnosno 5 plus 4, a će biti jednako 9 cm. I ovo je kraj zadatka, dakle traži se samo stranice. Idemo na peti zadatak. Izračunaj unutrašnje uglove romba ako je zbir dva unutrašnja ugla 230 stepeni. Dakle, romb je isto paralelogram, samo što za romb važi da su mu sve stranice jednake. Što se tiče uglova, dakle, isto je kao i kod običnog paralelograma. Dakle, alfa je isto što i gama, beta je isto što i delta i susjedni uglovi alfa plus beta daće ukupno 180 stepeni. E sad, nama je u zadatku dato da je zbir dva unutrašnja ugla 230 stepeni. I sad, to neće biti susjedni uglovi, pošto njima je zbir 180 stepeni. To će biti ili alfa i gama, koji su jednaki, ili delta i beta. Pošto imamo zbir od 230 stepeni, a to je, dakle, kad podelimo 230 sa 2, to će biti preko 90, tako da su to tupi uglovi, pa da bi se slagalo sa slikom, ja ću pisati da je beta plus delta jednako 230 stepeni. I sad, s obzirom da imamo da je beta isto što i delta, dakle umjesto delta možemo pisati betu ili umjesto bete možemo pisati deltu, sve jedno, imamo da je delta plus delta jednako 230 stepeni, odnosno 2 delta će biti 230, jedna delta će biti 230 stepeni pa kroz 2, odnosno delta će biti, ovo je 115 stepeni, pošto je delta isto što i beta, dakle i beta će biti 115 stepeni. I sad, s obzirom da je alfa plus beta jednako 180, imat ćemo da je alfa plus 115 stepeni jednako 180, a samo alfa će biti 180 minus 115, odnosno alfa će biti jednako, ovdje je 5, ovdje je 6, dakle 65 stepena, a isto će važiti i za gamu, pošto su naspravni uglovi jednaki. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, ovdje je samo trebalo da provalite zbir kojih uglova će biti 230. S obzirom da to ne mogu biti nikako susedi, dakle, alfa i beta ili beta i gama ili gama i delta ili delta i alfa, pošto znamo da kod suseda je zbir 180 stepeni, dakle, to mogu biti samo isti uglovi ili alfa i gama ili beta i delta. Idemo na sljedeći zadatak, šesti po redu, koji kaže odredi uglove jednakokrakog trapeza ako je zbir tri unutrašnja ugla 235 stepeni. Dakle, ovo je jednakokraki trapez. Kod jednakokrakog trapeza, dakle, s obzirom da imamo jednake krake, onda imamo jednake uglove. Tako da, obeležavamo ovu osnovicu sa A, ovu sa B, a pošto su kraci jednaki, CC. I onda imamo ovdje alfu i bukvalno i beta nam je isto što i alfa, jer su potpuno, da kažem, jednaki. A gore da imamo gamu, dakle gama i delta su također, da kažemo, jednaki, pa ćemo ih ovako obeležiti, dakle, istim slovom. Kaže, zbir 3 unutrašnja ugla je 235. Dakle, dva od tih ugla moraju da budu jednaki, pa recimo alfa plus gama će biti jednako 235 stepeni. Odnosno šta ja ovdje imam, s obzirom da znam da je kod trapeza, dakle važi pravilo da su uglovi na kracima, dakle njihov zbir je 180 stepeni. Tako da ja ovdje imam da je alfa plus gamma u stvari 180, pa ću alfu jednu da prepišem i ovdje imam 180 stepeni jednako 235 stepeni. Dakle, kod trapeza vam važi pravilo da je zbir uglova na kracima 180 stepeni. Dakle, ja sam sad ovdje obeležila ovo
znači ovdje je u stvari delta, ovdje u stvari beta. Dakle, bukvalno beta plus gama je 180 i alfa plus delta je 180 stepeni. Pa ćemo, dakle, ne važi za sve susede, dakle, alfa plus beta ne bi bilo 180 stepeni, dakle, kod trapeze, za razliku od paralelograma, samo su uglovi na kracima, dakle, samo kod uglova na kracima je njihov zbir 180 stepeni, dok kod paralelograma smo imali da svi susedi imaju 180 stepeni. I odavde sad u zadatku imamo da je alfa jednako 235 minus 180, odnosno, alfa će biti jednako, ovo je 5 i ovo je 5, dakle 55. Dakle, pošto je beta isto što i alfa, dakle i beta će biti 55 stepeni. I ovo važi samo zato što je jednakokrak i da su ova dva ugla jednaka, pa ova dva gore također jednaka. Dakle, to važi samo iz razloga zato što je ovo jednakokraki trapez. I imamo dalje, s obzirom da je alfa plus gama jednako 180 stepeni, u ovom slučaju ovdje, odnosno beta plus gama, bolje tako da pišemo, imat ćemo da je 55 stepeni plus gama jednako 180, samo gama će biti 180 stepeni minus 55, odnosno gama će biti, ovo je 5, 7 minus 5 je 2, 125 stepeni. I s obzirom da je delta isto što i gama, i delta će biti 125 stepeni. I ovdje smo našli uglove ovog jednakokrakog trapeza. Idemo na sedmi zadatak. Izračunaj uglove trapeza na slici. Dakle, ovdje kod primjera pod A imamo običan trapez, dakle ovdje ne kaže da je jednakokraki. Imamo da to ovaj spoljašnji ugao, mi znamo da je zbir spoljašnjeg i unutrašnjeg 180, pa ako je ovdje 150 do 180 nam fali još 30 stepeni. Tako da imamo da je ovaj ugao ovdje, koji u stvari beta, jednak 30 stepeni. Ono što mi znamo jeste da su uglovi na kracima jednaki, pa ako ovo obeležimo sa gama, imat ćemo da je beta plus gama. Dakle, uglovi na kracima daju zbir od 180 stepeni, premetnula sam se pa sam rekla jednaki. Dakle, gama plus beta je 180 stepeni, tako da imamo da je 30 stepeni plus gama jednako 180, a samo gama će biti 180 minus 30, odnosno gama će biti 150 stepeni. Dakle, gama je jednaka ovom spoljašnjom uglu beta 1. Dakle, imamo da je gama 150, ostalo nam je da nađemo još alfu. Dakle, isto važi i za ovaj drugi krak. Zbir ova dva ugla treba da bude jednak 180, pa imamo da je alfa plus 125 stepeni jednako 180. Alfa će biti jednako 180 minus 125, odnosno alfa će biti, ovo bi trebalo da je 55 stepeni. I ovdje smo, dakle, rešili ovu prvu sliku. Idemo na drugu. Ovdje imamo obeleženo ovo sa C i ovo sa C. To znači da je jednakokraki, što znači da je ovaj ugao jednak sa ovim ovdje, a da je ovaj ugao ovdje jednak sa ovim uglom ovdje. S obzirom da imamo ovdje alfa i 3 alfa, a mi znamo da zbir uglova na kracima treba da bude 180, imat ćemo da je alfa plus 3 alfa jednako 180 stepeni. Dakle, imamo da je alfa plus 3 alfa u stvari 4 alfa i to je jednako 180 stepeni, a alfa će biti 180 stepeni podeljeno sa 4, odnosno alfa će biti, ovo je 45 stepeni. Dakle, s obzirom da je alfa 45, a rekli smo da su ova dva ugla jednaka, pošto je u pitanju jednakokraki trapez, i beta će biti 45 stepeni. I sad imamo da je gama 3 alfa, dakle, imat ćemo da je gama jednako 3 puta 45 stepeni, gama je jednako, dakle, ovo nam je u zadatku dato da je 3 alfa, to je 100
35 stepeni, a vi ste mogli da računate i kao 180 minus 45, sve jedno, a s obzirom da je jednak okrak i dakle i delta će isto biti 135 stepeni. I ovim smo dakle rešili ovaj primjer pod B. Imamo i primjer pod C. Ovo je pravo ugli, dakle kod pravo uglog trapeza imamo dva ugla od po 90 stepeni i oni daju naravno 180 zajedno, vidite, dakle ugli na kracima daju 180. Mi treba da pronađemo ova druga dva. Dakle, alfa nam je 90, što vidimo, i delta nam je 90. E sad, ponovo imamo ovde zbir 180, pa ćemo pisati alfa plus 80 stepeni je jednako 180 stepeni. 2 alfa će biti jednako 180 minus 80. 2 alfa će biti 100 stepeni, alfa će biti 100 stepeni podeljeno sa 2, alfa će biti 50 stepeni. I sad, što se tiče game, možemo od 180 da oduzmemo 50 ili s obzirom da je alfa plus 80, 50 plus 80, 130, dakle sve jedno, imamo 180 minus 50, gama je jednako 130 stepeni. I pronašli smo sve uglove ovog trapeza. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!